Mesna zajednica Sjeverin potpuno je spremna za prve miholjske susrete sela u opštini Priboj, koji će se održati u subotu 1. oktobra. Susreti sela u Sjeverinu imaće multinacionalni karakter i odslikaće zajedništvo i vekovni suživot Srba i Bošnjaka na ovom području. Sve je spremno za održavanje prvih miholjskih susreta sela u organizaciji opštine Priboj, podršku Ministarstva za brigu o selu, a domaćin je mesna zajednica Sjeverin. Miholjski susreti sela Srbije su jedna nova i jedinstvena manifestacija u našoj republici koju je pokrenulo Ministarstvo za brigu o selu uz podršku lokalnih samouprava. Ona ima za cilj oživljavanje srpskih sela, povratak i ostanak ljudi na tim prostorima, ali pre svega druženje i očuvanje bogate kulturne narodne tradicije i običaja. Mesna zajednica Sjeverin je jedna multietnička sredina koja ima u svom delu veliku kulturnu, zabavnu i bogatu istoriju. Tako da će u subotu 1. biti tu određene manifestacije u mesnoj zajednici Sjeverin. Miholjski susreti u Sjeverinu koncipirani su u 5 segmenata. Prvi je izložbeni deo, proizvodi vrednih ruku gorštaka i planinki ovog kraja sa domaćim jelima, prerađevinama od voća i povrća, mlečnih proizvoda, rakije, meda, lekovitog bilja. Drugi segment je takmičarski u specijalitetima tradicionalnim ovog kraja, a to su češke i baklava. Jedno i drugo jelo su zaista pomalo zaboravljene. Ovo je prilika da one starije podsjetimo, a mlade možda da upoznamo sa specijalitetima ovoga kraja. Čuvari narodne tradicije prezentovaće bogatu kulturnu baštinu i Srba i Bošnjaka ovog kraja. Biće folklora, izvorne narodne pesme, biće sevdalinki, zvuka frule i dvojnica, ali i pomalo zaboravljenih klarineta bez kojih se nekada nisu mogli zamisliti ovakvi sabori i susreti. I naravno, na kraju sve se pretvara u jedno veliko narodno veselje i druženje, dokle koji zdrži uz najpopularniji narodni bend na ovim prostorima, Goci Band. Za učesnike i posetioce susreta u Sjeverinu organizatori su preko prevoznika S-Tours obezbedili i besplatne autobuske linije. Ispred gimnazije u 11 časova i 30 minuta, u 13 časova i u 15 časova iz Priboja, a bit će povratni u 17 časova iz Sjeverina. Tako koristimo priliku da pozovimo da dođe što više učesnika, da učestvuju na ovom saboru ove godine po prvi put, a trudit ćemo se da to pređe u tradiciju da i naredne godine organizujemo još bolje. Pozivam sve građane opštine Priboj i ovih sela da dođu da se družimo taj dan. Miholjski susret i pribojski selo u Sjeverinu u subotu 1. oktobra počinju tačno u podne. Otvaranje je planirano i taj oficijalni deo programa u 13 sati, a nakon toga narodno veselje dokle koji izdrži.